Samo na televiziji Mlava. Gledajte utorkom od 20 sati. Predstavljamo vam lepa sela opštine Veliko Gradište u serijalu Priče iz sela opštine Veliko Gradište. Sredom od 20, Zdravija sredina, serijal sa ciljem podrške pojedincima, kolektivima i procesima koji doprinose harmoniji i opštem osnaženju zajednice. Četvrtkom u 20 predstavljamo vam raskošnu lepotu sela opštine Kučevo u serijalu Priče iz Zviškog kraja. Petkom u 20 serijal Naši preduzetnici o povratnicima iz inostranstva koji su se nakon rada u zapadnoevropskim zemljama vratili u opštinu Petrovac na Mlavi i započeli sopstveni posao. Uvek uz vas, Mlava Talas.